أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد nakon zahvala uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima koje nam je podario i salavata i salama na posljednjeg Allahovog poslanika i Muhammeda miljenika, na njegovu porodicu, časne ashabe, poštovani prisutni, draga braća i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nas je počastio ovoj noći da budemo na ovome njemu najdražem mjestu. I trebamo biti Allahu subhanahu wa ta'ala zahvalni na tome što nam nije dozvolio da svoje vrijeme trošimo na manje bitnim i važnim mjestima. Jer u istinu džamije su Allahove subhanahu wa ta'ala kuće. To su Allahu subhanahu wa ta'ala najdraža mjesta. Mjesta od kojih mi nemamo bolja na ovome dunjaluku. Pa kad dođemo ovdje u džamiju i kad smo prisutni na ovim predavanjima koje nam vaš džemat organizuje, tu imate koristi koje znate i koje ne znate. Koristi koje znamo, je li tako, to što se vidimo, što se poselamimo, što klanjamo naš namaz, što se rukujemo, što Allah subhanahu wa ta'ala nam oprašta grijehe time što smo se samo sreli, a i uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nam oprašta grijehe i spusta svoju milost samim time što smo došli ovdje da tražimo znanje. Zašto tragamo za znanjem? Kako bismo se sačuvali na ovome svijetu. Na ovome privremenom svijetu gdje se trenutno nalazimo, mi se moramo sačuvati. Moramo sačuvati naš pravi put. Ne smijemo s njega skrenuti. Kako ne bismo skrenuli s pravog puta, potrebno je da se uvijek podsjećamo. Potrebno je da se podsjećamo, da se učimo svoje vjere. Jer vjera je podsjećanje, vjera je savjet. Pa se ovdje savjetujemo. I nekada pričamo o našoj prošlosti da bismo shvatili, razumjeli trenutak u kojem se nalazimo, a od ovoga trenutka u kojem se nalazimo nam zavisi naša budućnost. I vjernik je toga svjestan. I mi ćemo danas pričati ili govoriti o životu našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A znamo koliko nam je bitan naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znamo kolika je važnost i bitnost, jer uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala jednog od nas je probrao i poslao nama kako bi nam pojasnio našu vjeru, kako bi nam pojasnio ajete koje nam je objavio. To je naša vjera, braćo moje. Život poslanika sallallahu alejhi ve sellem je naša vjera. Svakako mi ne možemo o svemu govoriti, ali treba da znamo da je Allah subhanahu wa ta'ala rekao wa'lamu anna fikum rasulullah. Znajte da je među vama Allahov poslanik. Eto ga tu među vama govori ashabima koji su bili kod našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji su bili uz našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže eto ga tu poslanik kod vas. Isto nama kaže eto vam vašeg poslanika, odnosno eto vam života vašeg poslanika, jer Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znanje ostavio među nama, braćo moje. To je to nasljedstvo koje nam je ostavio. To je to bogatstvo koje imamo. Zato su prve generacije govorile kad bi prolazile pored džamija ljudima koji prolaze pored džamija, dođite vam u džamiju da vidite dijeli se nasljedstvo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa su ljudi krenuli jer svak voli nešto da dobije, pa bar nešto da dobije. Pa kad su ušli tamo vidjeli su da nema ništa, ništa se ne dijeli. Pa kaže ti nas prevari, ti nama reče pogrešno. Ne, nisam rekao pogrešno. Tamo se dijeli nasljedstvo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je znanje koje vidite kod onih ljudi koji sjede u džami i podučavaju učenike svoje. Sad šta je nama danas potrebno? Nama je danas potrebno da život poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kojeg puno volimo i koji ima mjesta u našim srcima, da ima i mjesta u našim djelima. I onoliko koliko ima život poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koliko ga imamo u našim djelima, mi smo u stvari sljedbenici, istinski sljedbenici našeg rasula sallallahu alejhi ve sellem. Zato je bitno da se upoznamo sa njegovim životom. I kada se upoznamo sa životom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nemojmo čitati samo to je neka priča, tamo smo pročitali, nego daj da vidim šta to konkretno znači za mene. Daj da vidim da to ja što je se desilo prije toliko godina našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da ja sad to vidim kako mogu iskoristiti konkretno u ovom trenutku u kojem se nalazim. Da dovedemo našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem u naš život.
Pa da postupci koje radimo i ono što radimo i što činimo, da to bude u skladu sa onim kako bi se on ponašao sad da se nalazi ovdje u ovoj čarši. Sad da se ovdje nalazi poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovoj čarši, onako kako bi se on ponašao, tako treba ja da se ponašam. Pa onda ono što naučimo od života poslanika sallallahu alejhi ve sellem trebamo primijeniti praktično. A znamo, braćo moja, koliko mi volimo našeg Rasula. Našeg Rasula. On kaže, ja sam poslan kako bi ljude čuvao od vatre, braćo moja. Kao milost svjetovima. On je poput čovjeka koji kaže, kad naloži veliku vatru pa dođu insekti mali i lete kao onoj vatri, pa kaže, on nastoji da ih zaustavi, da ih spriječi, da im ne da, jer to će im štetiti. Tako i poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao prije sudnjeg dana da ljude izvadi iz tmina na svjetlo. Da ljude vrati sa puta kojeg su skrenuli na pravi put. I naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem pred svoju smrt, braćo moja, pred svoju smrt je govorio i žalio što neće vidjeti svoju braću. Pa kad su sahabi rekli, Allaho posljednice, zar nismo mi tvoja braća, kaže, vi ste moji sahabi, vi ste moji prisni prijatelji, drugovi. A moja braća će tek doći. Oni će tek doći. Nisu me vidjeli, a žalit će što me nisu vidjeli. To smo mi, braćo moja. Mi smo sljedbenici poslanika, sallallahu alihi wasallam, koji žalimo za time što nismo sreli našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a zahvalni smo Allahu subhanahu wa ta'ala što smo njegovi sljedbenici, što smo u njegovom dinu, a naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem pred svoju smrt plače žaleći što nas nije imao priliku vidjeti. Zato je nama zakazan termin kada ćemo se susreti, a to je inshallah kod Hauda. Kod Hauda ćemo se susreti sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, gdje će nas on svojom mubareć rukom napiti, a nakon toga nikad više ožedniti nećemo. Također znamo i da naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem u najtežem momentu po čovječanstvu, kada je Allah subhanahu wa ta'ala proživio ljude i sakupio ih i čeka cijelo čovječanstvo, taj veliki skup, taj najveći skup, ovo što vidite na ovim utakmicama, što se dešava sad u toku svjetskog prvenstva, ono što vidimo na hadžu, one gužve i sve što vidimo, sve je to malo, braćo moja, na osnovu, u odnosu na ono što će se desiti tokom proživljenja, kada svi ljudi od prvog do posljednjeg ustanu iz svojih kaburova, ne samo da će ustati, nego će biti poput leptirova raštrkani i poput skakavaca razbacani, pa će ih Allah subhanahu wa ta'ala ostaviti u takvom halu jedno vrijeme. I onda će ljudi početi među sobom govoriti, hajmo vidjeti da odemo do nekog od poslanika koji su među nama dobrih ljudi, ne bi li se oni založili kod Allaha subhanahu wa ta'ala, uputili molbu, dovu, da otpočne suđenje samo, ne da se završi taj mučni dan, nego da otpočne suđenje. I tako su i u poznatom hadisu, idući od jednog do drugog poslanika, došli do našeg poslanika Muhammeda, alejhi selam, koji je rekao da će to učiniti, pa je ustao. I šta je, braćo moje, uradio? Ovdje je vrlo bitan moment. To je uputa našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi smo danas spremni puno da komentarišemo, puno da filozofiramo, puno da govorimo, puno riječi, vrlo malo dijela. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi pred arš gospodara i čini sećdu prije govora, da se zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa u tom trenutku kada je učinio sećdu, Allah subhanahu wa ta'ala mu daje nadahnuće. Tu je vjerniku inspiracija dolazi, na sećdi nama inspiracija dolazi, ne gledajući koje kakve gluposti, nego na seždi u ibadetu nama dolazi inspiracija i želja za dobrim i želja za promjenom. Pa poslanik sa nam, nakon što je učinio seždu, Allah kaže subhanahu wa ta'ala će me nadahnuti riječima kojima ću ga veličati, koje sad ne znam, a tada ću znati. Pa nakon što završi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bit će mu rečeno, podigni Muhammede svoju glavu i traži. I onda će poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustati i tražiti šta? Šta će tražiti? Neće napraviti razliku između svoje porodice i dati prednost svojoj porodici ili svojim čerkama ili svojim ženama ili svom plemenu, nego će, ili Arapima nad nearapima, nego će reći umeti, tražit će za mene i za tebe, Batemo. I zato je vrlo bitno da poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pored toga što ima mjesto u našim srcima, treba da ima i mjesto u našim životima. Dobro, pošto je obimna tema, jel tako, i ne možemo pričati o cijelom životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ja sam noćas odlučio da odabrao da spomenemo nešto o životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem prije poslanstva.
Jer to su često momenti koji se lagano i vrlo brzo pređu kada čitamo siru. A imamo pouke i poruke koje će nam sigurno i zasigurno dati neku novu perspektivu prema stanju u kojem se mi sad nalazimo. Pa prva stvar koju trebamo spomenuti jeste kako je to bilo vrijeme prije rođenja našeg poslanika sallallahu alaihi wasallam. Kada pitaš nas o situaciji, mi kažemo da je najgore vrijeme i najgora situacija naša situacija, al tako? Zašto? Zato što smo subjektivni. Mi smo subjektivni. Nećemo da priznamo čak ni ono što pamtimo kad smo mlađi bili, koliko je teško bilo, pa i to teško danas ljude natjerati da kažu. Jel tako? Ono kaže, sad ovaj hal i sad ovaj trenutak i sad, jer kad mene zaboli zub, nikoga ne može tako da zaboli zub. Kad mene zaboli noga, nikoga tako zaboliti noga ne može. Jel tako? Mi smo subjektivni, nismo objektivni. Kažu historičari da se najgore vrijeme koje se može reći da je bilo na zemlji, kažu da je to vrijeme prije pojave poslanika sallallahu alejhi ve sellem. 536. godine, braćo moja, je bila tolika glad na zemlji. Tolika glad da je trećina stanovništva preselila. Kad govorimo o ciframa, to je mali broj. Međutim, kada govorimo od ukupnog stanovništva, to je veliko. To je veliko. Trećina stanovništva je preselila. Šta se desilo? Jedan vulkan je proradio Allahovom dozvolom, prekrio nebo, godinu dana je tama vladala. Godinu dana tame. Nakon toga, posljedice svega toga jeste da nije rađalo. Nakon toga, možete misliti koliko se kriminal proširio među ljudima, je li tako? Ubijstva i sve ono što slijedi, nakon što ide ta nesigurnost ekonomska, nakon toga, je li tako, sve ostalo je problematično. Ljudi napustaju svoje principe iz razloga i govore mi smo prinuđeni da ovo radi. Mi smo prinuđeni da ovo. To je bio jedan hali stanje. Nakon toga, nakon 5-6 godina, desila se i poznata kuga koja je odnijela također jedan veliki dio svjetske populacije. Pogledajte, to je vrijeme kada pogledaš, sporediš sa i našim danas vremenom, svi siti, svi obučeni, evo ovdje nam toplo, možda nam čak i toplije nego što bi trebalo biti. Jel tako, toplo nam, nigdje ne puše, sigurnost ispred džamije. Kad izađeš, znaš da ti je porodica kući na sigurnom, jel tako? Da mi nemamo pravo da pričamo o nekom lošem vremenu. A u to vrijeme prije pojave poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je pogledao stanovnike zemlje. Femeketehum, pa ih je sve prezreo. Sve što je bilo tad od civilizacija i ono napretka čovječanstva, onoga što su dosegli, to je kod Allaha subhanahu wa ta'ala bilo prezreno. Zašto? Zato što se raširio se nemoral na zemlji, raširila se nepokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne samo taj ekonomski problem, nego i problem morala, problem vjere, problem dina je bio, jel tako, na najgore mogućem nivou. Kaže, ostali su samo pojedinci, braćo moje. Ostali su samo pojedinci koji nisu mogli ništa uraditi. Pojedinci mogu sebe sačuvati, ali nisu imali snage da naprave promjenu, da učine nešto značajno. O tim pojedincima možete čitati, kratko ćemo spomenuti, u Siri Selmana Perzijanca, koji je bio međusija, obožavao je vatru. Babo ga je čuvao u kući, nije mu dao nigdje da ide. Bio je bogat, bio je poglavar svoga plemena. I jedne prilike izašao iz kuće, oni su čak obožavali vatru i oni su bili zaduženi za vatru. To je kod njih bio šaraf veliki, ko kod nas da budeš mujezin, da budeš fendija, da budeš onaj mutevelije, slično tome da se uže brineš za džamiju. To je velika počast bila. Oni su čuvali vatru da se ne izgazi. Pa kaže, jednog dana ga je otac pustio sa svojim slugama da ode da obiđe imanje koje imaju. Nije on stigao taj dan obići, pa je otišao to imanje da obiđe. Usput je vidio neki ljudi se skupili tamo. Vidio je stvari sljedbenike Isale i Selama kako obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa mu se to svidilo. Pa je ostao s njima. Nije napustio takav skup. Toliko mu se svidilo da nije htio ustati, iako je krenuo svojim obavezama, babo mu je nešto naredio, treba završiti obaveze, međutim njemu se svidilo šta ti ljudi pričaju i kako Allaha subhanahu wa ta'ala obožavaju. Pa je ostao s njima, zadržao se, zakasnio svom babi, kad je došao babi, to je dijete bilo odgojeno, nije petljo, nije lago, nije okretao priču, nego kaže, babo, ja se zadržao, bio sam s ljudima,
izuzetno dobri ljudi i njihova vjera je bolja nego naša vjera. Pa se babo naljutio, pa ga je zatvorio. A prije nego što je došao, pitao je njih, gdje je centar vaše vjere? Gdje je najbolje kod vas? Gdje vam je izvor? Pa su mu rekli da je to u Šamu. Pa nakon što je bio zatvoren, tražio je način kako dođe do Šama. Potrudio se. Vezan, zatvoren, bez ikakvog nekog iskustva, jer uvijek je bilo sve na babi da ga čuva i da ga drži u kući, međutim on se potrudio toliko da je uspio nekako da se oslobodi iz okova i našao karavanu koja će ga prebaziti i otišao u Šam. Kad je došao u Šam, pita gdje vam je ovdje najučeniji čovjek, kome je najučeniji čovjek? Kažu taj i taj, poglavar naš. Pa je otišao kod njega, kaže hoću da ti služim. Gledajte, želje da nauči vjeru, želje da se učvrsti u vjeri, želje da sačuva sebe na ovome svijetu. Budi uzučene i nemoj da se brineš. Pa šta je uradio? Otišao je kod njega, tražio da mu bude sluga, ovaj je pristao, on mu je bio sluga, međutim, nakon malo vremena je primijetio da ovaj poglavar u stvari jedno priča, a drugo radi. Da vrlo malo vjere kod njega ima. Da je u stvari pokvarenjak. Pa nakon što je preselio, vrlo brzo je preselio, on je onda upozorio ljude na njega i rekao, vi ne znate kakav je on bio. On bi, kaže, pozivao da se sakupi imetak, da se dijeli siromašnima, a onda bi ga on sklanjao sebi. Ja ovo nisam mogao reći ranije, stranac, jel tako, ko bi povjerovao strancu da kaže za, jel tako, tako uglednog čovjeka. Ali evo sad, nakon što je preselio, ja vam kažem, ja ću vam pokazati gdje je njegovo blago, gdje ga je zakupao. Nije htio da uzme, da iznevjeri to, jel tako, njemu ne treba, ali nije došao tu zbog dunjaluka, Selman el Farisi. Pa im je pokazao, pa kad su vidjeli, toliko su bili ljuti na toga svoga poglavara, da su otišli, braćo moje, nakon dženaze, nakon što su ga ukupali, otišli su kod njega, iskopali ga i bacili ga na jednu palmu, razapeli ono njegovo tijelo, koliko su bili ogorčeni s time što je radio. Šta je radio? Radio, govorio je jedno, a radio je drugo, braćo moje. Pozivao u dobro, a nije bio od onih koji dobro čine, odnosno zloupotrebljavao je svoju poziciju kako bi stekao nešto od ovoga dunjalučkog. Međutim, pogledajte Selman al-Farisija. Pogledajte njega. Nije to promijenilo njegovo mišljenje o vjeri. Jer to što pojedinac zloupotrebi nešto od vjere, to ne treba da utiče na nas. To je njegov problem i njegova greška, ne greška vjere. To nije bila greška vjere, nego pokvarenost tog čovjeka. I njega to nije pokolebalo. Ostao je u vjeri, čvrst. Nakon toga dolazi drugi poglavar koji je bio dobar. E to je bio taj pravi. To su ti pojedinci koji su ostali. Pa je bio uz njega, međutim i on je uskoro bio je bolestan, trebao je da preseli, pa ga pita šta ja da radim sad? Gdje ja, šta ja da činim? Pa mu on kaže, ti iđi sad, imaš dole područje Iraka, imaš jednog čovjeka koji je na ome na čemu sam ja. Pogledajte to, kad ti kaže poglavar jedne, jel tako, to je institucija, čovjek. I on ti kaže, nema ovo ništa ovdje ostalo, vi su svi za dunjalukom trče. Niko ovdje o vjeri ne brine, niko ovdje za vjeru ne brine. Nego idi ti tamo i tamo, mora da mu, znači, kaže da ovdje kilometar da prođe, imaš jednog čovjeka koji je na ovome na čemu sam ja. Pa je on, Selman el-Faris, otišao kod njega. Pa je bio kod njega, pa nakon toga ubrzo i ovaj čovjek je preselio, prije nego što je preselio po Savi, to ga odode područje, ponovo prema Šamu, području današnje Turske. Pa kaže, otiđi tamo, ima jedan čovjek koji je na ovome na čemu sam ja. To su ti pojedinci, braćo moji, koji nisu mogli nešto puno da promijene. Pa je on bio uz njih. Pogledajte koji je to trud. I bio uz njega do zadnjeg momenta i prije nego što je preselio mu kaže, ti znaš moj hal, šta da radim ja sad? Gdje da idem? Kaže, ja ne znam više da iko ostao na zemlji na ovome na čemu smo bili mi. Ali kaže, ti savjetujem i znam iz knjiga, najavljeno je da će doći poslanik od Arapa, pa otiđi u takvu i takvu, opisao mu je, jel tako, palmovike i ostalo, dao mu je ideju gdje da ide. Nakon toga Selman el-Farisi ide i znamo, poznato je da se susreo s poslanikom, salala, međutim, nećemo detaljno ovu priču. Pogledajte, ovdje je suština, šta je bila suština? Da nije više bilo na zemlji pojedinaca koji mogu napraviti promjenu. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala dao da se pojavi poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. I svakako nemojmo dozvoliti, braćo moja, da vjera kod nas bude jeftina, kao što su ovi učinili da im je jeftina. Zbog nekoliko sanduka zlatnika čovjek je prodao svoj ahiret, prodao svoj
ahiret. Dobro, što se tiče također situacije, znamo da su Arapi bili slobodni ljudi. I naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odrastao u takvom jednom ambijentu. I danas je vrlo bitno da naša djeca osjete slobodu, da budu slobodni. Da ga ne učiš, čuvaj se, pazi se, sve ga prepadaš nekim stvarima koje nisu racionalne. Prepadamo našu djecu sa iracionalnim stvarima. I sutra očekujemo od njih da to budu lavovi islama. Koji lavovi islama? O kojim lavovima islama pričaš ako mu nisi dao slobodu, ako mu nisi dao, podigao kod njega optimizam i ambiciju? Pa da bude ambiciozan. Arapi su bili takvi. Oni su bili takvi. On, niko njima nije narizivo kako će da žive. Ono kako su živjeli, to je bilo katastrofalno, ali tako? Ne slažemo se način, međutim, oni su ga sami izabrali. Nijedna imperija koja se graničila s njima nije im rekla morate ovako postupati, oni su sami sebi izabrali kako će postupati. A to postupanje, nažalost, nije bilo u skladu sa vjerom Ibrahima alejhiselama kojim su se oni pripisivali. Međutim, vrlo je bitno danas mi kod naše djece da izgradimo tu slobodu, da rastu u slobodi, da rastu u širini, da ne budu skučeni, da ga pustiš i da nešto kaže, da ga pustiš nekad i da uradi na svoj način. Iako misliš i možda je bolje na moj način, ali uradi on na svoj način, nek osjeti malo komocije, jer tako se mora odgajati, tako se mora podizati. Znamo da naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao teške lične okolnosti. Rastao je kao jetim, braćo moje. Nemojte to nikad zaboraviti. Svi mi imamo neku historiju. Svi smo imali neke probleme u životu. Svi smo imali neke momente u životu teške. Međutim, niko nije imao težak moment kao naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ili rijetko je ko imao težak moment kao naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da se rodi jetimom, i to najtežim oblikom jetima. Gdje nije vidio svoga baba, gdje nije čuo svoga baba, gdje nije omirisao svoga baba. Preselio mu je babo, a on je bio u stomaku svoje majke, jel tako? Nakon toga, nakon 6 godina, šta je 6 godina, dijete malo poraste, eto ga, preselila majka. Pogledajte kako su to teške okolnosti. Međutim, i pored tih teških okolnosti, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspio. I nikada nije govorio je teško meni, kako sam ja imao teško detinjstvo. Nikad to nećete naći da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Ko što mi danas pokušavamo da svoje promašaje trenutne, sadašnje u životu opravdamo s time što smo imali neki težak moment u svom životu. Težak moment, imamo razumijevanje za njega. Međutim, ne smije ti on biti teret. On samo može da bude iskustvo i snaga. Međutim, ne da bude teret i nikako da bude opravdanje pa da kažeš ja ne mogu uspjeti, ja sam iz siromašne sredine. Ja ne mogu uspjeti, ja sam iz takvog i takvog ambijenta. Ne, ako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspio iz ovog ambijenta da se izgradi kao ličnost, onda svakako mi i svaki od nas može u svakom trenutku i nikad ni za koga nije kasno, al tako. Znamo da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao čvrstinu i kao dijete i kao mladić, i znamo da je pokazao čvrstinu i pod stare dane, jel tako? Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je preselio, jel tako? A dane prije nego što je preselio sa tih svojih godina, u toj svoje starosti je provodio u borbi na Allahovom subhanahu wa ta'ala putu i uzdizanju Allahove subhanahu wa ta'ala riječi. Znači, nije se predavao do zadnje, braći moje. Svako može da da svoj doprinos, svako može da da svoj doprinos. Također, porijeklo našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bilo čestito. Čestito porijeklo. I on je slušao o svojim precima. Vi znate da se on rodio u godini slona. To je događaj kada je Ebraha htio srušiti Keabu, poznatim događaj slona, kada je sa slonovima i sa svojim vojskom došao da sruši Keabu. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala ga je odvratio od toga. U jednom trenutku, kada su sve Kurejšije pobjegle po okolnim brdima, a Ebraha im pokupio njihovu stoku, uzeo kao ratni plijen, trebao je neko da izađe pred njega. Pa je izašao djed od našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je velika hrabrost, braćo moje, da izađeš pred takvog jednog čovjeka koji je krenuo s takvom jednom namjerom. Pa kada je došao zbog ljepote koju je iskazivao djed našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže Ebraha je bio na visokom položaju kako to vladari obično čine, kada je vidio djeda od našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sišao je i sjeo je sa njim na ravno. I otpočeo razgovor. Da vidi šta mu ima reći. Pa kaže djed našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ja sam došao da vidim šta je sa kamilama i ovcama. Pa on kaže, odmah gubi interes prema njemu. Kaže, izgubio sam interes prema tebi. Kad sam te vidio, mislio sam da si čovjek razuman. Međutim, kada si progovorio, vidim da
da razuma nemaš. Jer ja sam došao da srušim Kjabu, a ti meni spominješ ovce i kamele. Kakav je to odnos prema vaš onome što vi smatrate svetim? Pa mu on kaže, što se tiče mene, ja sam vlasnik tih kamila i ovaca. A što se tiče Kjabe, Allah je njen gospodar i njen vlasnik i Allah subhanahu wa ta'ala će je štititi. Pogledajte subhanahu jakih riječi. I nakon toga znamo šta se desi. Ali sam ovaj čin hrabrosti je prepričavan kasnije. I vrlo je bitno da mi našu djecu učimo o svom porijeklu. Mi danas imamo taj problem da ne znaš djetetu da kažeš, odnosno da ti dijete ne zna, jedva ti zna čovječa Amidže i Dajđe i svoje djedove, imena. Jedva zna imena. Ništa ne pričamo o njihovim životima. Jer u životu svakog od naših predaka ima neki hajr koji su učinili. To treba da se govori, to treba da se kaže. Jer iz toga se kasnije crpi snaga. Naš poslanik sa nam je slušao svojim djedovima, slušao svojim amidžama, slušao svom plemenu, slušao o hajru koji oni su činili i čine. Bili su na usluzi, jel tako, svi hađijama i slično tome, dobro koje čine. Pa mu je to davalo snagu. Isto tako našoj djeci danas treba to pričati. Da znaju ko su im djedovi i da znaju šta su ti djedovi radili. Pa ako radi neki hajr, da se zna za taj hajr. Da se zna za taj hajr. Jer to će sutra dati djetetu snagu. Kad mu se sve izmakne ispod nogu, on će se onda vraćati svojim korijenima, vraćati se svom identitetu, preispitivati sebe. Preispitivati sebe. Također, poslovi kojima se bavio naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije poslanstva su bili dva posla, tako poznato nam je. Bio je pastir i bio je trgovac. Pa je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pastir, to je Allahova subhanahu wa ta'ala milost, da još kao malo dijete ima odgovornost. Da ima odgovornost. To isto danas što mi moramo s našom djecom da radimo. Pusti ga još je mali. To je riječ koja će upropasti djecu. Dijete treba da ima obaveze. Treba da ima emanete. Ne trebamo puno očekivati od tih emaneta. I ne trebamo im stavljati obaveze velike koje ne mogu izvršiti. I pusti ga, nek uradi na svoj način, ali mu zadaj da ima nešto za što ćeš ga pitati, za nešto što je odgovoran. Ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio odgovoran za ovce. Morao ići za tim ovcama. Pogledajte koliko se tu insan odgoji kad ima neku odgovornost. Morao je razmišljati gdje će ih odvesti na ispašu. Pa pogledati je li tu sigurno. Pa ih sve imati na broju. Pa ih cijeli dan biti oko nje. Pa pripremiti sebe šta će ponijeti od hrane da mu bude za taj dan. Jel tako? Znači, sva ta pažnja, sva ta briga u tome manetu, u toj obavezi koju ima, je dovela do toga da se ti gradiš kao ličnost, da se naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgradio kao odgovorna i pouzdana ličnost. I on je bio el-emin, jel tako, pouzdani, poverljivi, pouzdani. To je bio naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To mi moramo raditi s našom djecom. Dati mu posao koji može, jel tako, da podnese nešto u njegovom. Pogledajte, ako je malo dijete koje je bilo jetim, moglo sa 5-6 godina da čuva ovce. Mi danas našoj djeci koje imaju 15-16 godina kažemo ne može, mali je, neka ga još malo. To je greška, vraćamo. Upropastit ćemo tu djecu. A ona su nam emanet. A bit ćemo pitani za njih. Tako povedimo računa da damo svojoj djeci, dio obaveza. I pogledajte milosti Allahova subhanahu wa ta'ala da je našem poslaniku sallallahu alaihi wa sallam dao da čuva ovce u Mekki tada. Jer su kamile bile većinom prisutne. Ovaca je bilo nešto manje. Manje je bilo, je li tako? Pa je Allah subhanahu wa ta'ala iz milosti prema našem poslaniku sallallahu alaihi wa sallam dao da bude da čuva ovce. Zašto? Zato što su ovce mirne i za njih ne treba puno snage. Za kamilu treba puno snage, a onome kome treba puno snage, on se osjeća, odgaja na sili, na snazi, na grubosti. A uz ovce ide blagost, pa se poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgaja uz blagost. I mi s našom djecom trebamo planirati kako, šta, kako. Daj mu neki posao koji će biti shodno njemu. Nemoj ga ponižavati poslom. Nemoj od njega praviti, jel tako, da gubi ambiciju uopšte u bilo čemu, u bilo kakvim poslovima. Daj mu neki posao koji može da iznese i koji će njemu biti. Nećeš dati momku da usisava, niš momku dati nešto, jel tako? Dečaku ćeš dati nešto ozbiljnije, da on osjeti da je, jel tako? Isto tako nećeš djevojčici davati nešto što ona ne može. Što ona ne može podnijeti svojom krhkom konstrukcijom. Tako da povedimo računa, vidimo kako je naš poslanik, sallallahu alaihi wa sallam,
odgojen kroz ove poslove i kroz odgovornost. Nakon toga, nakon što je porastao, vrlo je lahko bilo kad se on nauči odgovornosti da bude trgovcem. Pogledajte, trgovac. Vi znate šta je trgovac? Trgovac, je li tako? Niko nema da se požalio na trgovinu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Aj danas nađi čovjeka koji trguje, a da bar neko ne kaže zakasnio mi je jednom ili nije mi dao na vrijeme ili, jel tako? Znači to su poslovi obično koji nažalost moraš obećati ti, a tebi je obećao neko drugi i slično tome. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio poznat po tome da je sve na vrijeme emanete izvršavao. Toliko je bio poznat da je za njega čula Hatidža radijallahu anha, žena koja je, jel tako, ulagala svoj imetak u te karavane, pa mu je ponudila brak sebebom toga. Znači, ona nije pitala koliko je visok, kako su mu boje oči, koje, nego kako se ponaša, kako je njegovo ponašanje, pogledajte kako žena razmišlja, subhanallah, kako bi trebalo danas naše šćeri da razmišljaju. Kako se ponaša ta insan, pa poslije ćemo da vidimo ostalo, ali kako se ponaša, kako je njegovo ponašanje. I zato je Hatidža uzela poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, odnosno ponudila njemu brak, tom trgovcu koji je u takom teškom poslu uspio ostati lagan, prijazan, sa emanetom, da nikoga nije ni uvrijedio, niti onaj zakinuo za sve te godine trgovine. I zato kada je došlo objava poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, vi znate, kada se vratio kući onako prestrašen kod svoje žene koja mu je tada dala podršku, šta je rekla? Nije mu iznosila ništa osim njegovih dobrih osobina. Mužu moj, ti si takav i takav, nemoj da se brineš, neće tebe Allah poniziti. Ti si dobar. Sad da pitaš naše žene kako je stanje, kakav je hal, problem. Koje su to osobine koje će nam pohvaliti? Imamo li mi te osobine? Ima li toga kod nas? Jer to je ono što ostaje, braćo moje. Osobine dobra i hejra. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upravo bio onaj koji je učestvovao u svakom hajru i prije poslanstva. Gdje god je bio neki hajr, on je bio tu prvi. Šta god da je bilo dobro, on je učestvovao u tome. Kad je bila obnova Kaabe, pomagao obnovu Kaabe. Ako bi bilo u pitanju da se nekome nešto, neki zulum učinio, nepravda, on bi bio tu da se zaštiti i potpisao jedan ugovor koji je poznati bio, jel tako, ugovor da će biti u zaštitu oni koji nemaju koga u zaštitu, da će ga uzeti svi u zaštitu kako mu se nepravda ne bi činila. To je bio poslanik sallallahu alihi wasalam. I pogledajte, u svo to vrijeme, 40 godina, nije učestvovao s njima u haramu. Kaže, efendija, šta ćeš, vidiš ovo danas, svi ljudi, ovo je raširilo se dosta toga, pa i mi ponekad, i mi pomalo, pa, ha, šta ćemo? Pogledajte, poslanik sallallahu alejhi ve sellem 40 godina sa njima živi kao dijete, kao jetim, bez baba da ga zaštiti. Međutim, ostaje svoj, ostaje pri na čistoj vjeri. Nije imao vjere, nije imao objave, nego na čistoj vjeri. Na čistoj vjeri poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada pio alkohol nije. Nikada se kockao nije. Nikada blud nije činio. Nikada kipove obožavao nije. Ništa s njima nije učestvovao u tom razvratu. Pogledajte to, subhanallah. A i oni su ga voljeli. Nisu mu to ubrajali u nedostatak. Oni koji su bili oko njega, nego su ga volili, tu njegovu fitru, tu njegovu čistoću. I kad bi vidjeli njega, obradovali bi se njemu. Ako bi trebalo nešto se presudi, pa uđe Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, na vrat, on bi se obradovali, zadovoljni smo svi da nam on presudi, jer su znali da je čist. Da je čist. Pogledajte danas. Ti počneš malo da se čistiš, da si u ibadetu, da se ostavljaš harama, a ovi odmah, hesta ima on, gledaj ga, do juče radio to i to. Ha, smeta im i to sad što si počeo da ideš pravim putem. Smeta šeitanima njihovim, jel tako? Smeta šeitanima njihovim što si ti počeo da ideš pravim putem. Mislim, to ne treba bude razlog da čovjek se pokoleba na pravom putu. Čovjek treba da ide pravim putem, da bude pravim put, pa makar bio sam. Mi, hvala Allahu, alhamdulillah, danas u našem lijepom Sandžaku, na svakom mjestu imamo i džamije, i džemate, i predavanja, i hudbe, i alhamdulillah, i zani se čuju. To je velika, velika, velika snaga, braćo moje. I samo trebamo da ostanemo zajedno, da budemo jedni s drugima i da čuvamo jedni druge.
Također znamo da je oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem bio konstantni bereket. Konstantni bereket. On šta bi dohvatio, u tome bi hajra bio. On šta bi dohvatio, u tome bi hajra bio. Mi danas, nažalost, u određenim situacijama se ponašamo toliko ružno i toliko se oko nas širi negativna energija da ljudi nas izbjegavaju. Zamisli, sretnete čovjek na ulici pa te izbjegava. Zašto? Pa zbog tvoga šerra. Zbog tvoga šerra. Čovjek prijeđe na drugu stranu, neće s tobom da sarađuje, neće s tobom da razgovara, neće s tobom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio bereket zbog dobra kojeg je imao. Mala je razlika tu, braćama. Šta je razlika? Dobro i loše. Dobro. Činim dobro i dobro oko mene. Činim loše, čemu da se nadam? Čemu se mi nadamo kad smo nepokorni Allahu subhanahu wa ta'ala? Čemu se nadamo? Pa kaže, i onda još na kraju šta? Još na kraju se žali na Allahu odrubu, kaže, što ovo mene snađe? Još se žali na Allahu odrubu, kaže, što ovo mene? Kad bi bilo što ovo mene, kad bi bilo do toga, da Allah subhanahu wa ta'ala spusta onako kako smo zaslužili, da bi nam sigurno kamenje na glavu padalo. Nego je Allah milosti pa nas ostavio do roka određenog, kako bismo imali vremena da se popravimo, da se pokajemo, da se povratimo. I vrlo je bitno, braćo moja, da budemo od onih koji će širiti dobro, uz dobro ide bericet. Uz dobro ide bericet, bez obzira koliko ga ima. Vi ste vidjeli u situacijama kad naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao malo dijete dolazi kod te svoje dojilje, njoj se život promijenio. Ti sad kao odrasto insan koji činiš dobro i širiš bereket među ljudima i donosiš bericet među ljudima, možeš misliti koliko ćeš ti promjenu napraviti. Jeste da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio poseban, ali mi smo svi posebni. Svi smo mi posebni Allahovi robovi koji ako budu pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah uzvišeni će stati u njihovu odbranu. Allah uzvišeni će ih uzeti u svoje okrilje. Nakon toga šta može biti oko tebe sem bericet. Također, i polako i završavamo, naš poslanik sallallahu alaihi wasallam je u određenom trenutku svoga života pred objavu imao potrebu za osamljivanje. Potreba za osamljivanje. Nije više mogao da izdrži taj hal u kojem se nalazi, nije imao rješenja, jer to se nije moglo riješiti samo promišljanjem i razmišljanjem. Međutim, opteretile su ga misli toliko, htio je dobro svom narodu, nije znao kako da im pomogne, a nije više mogao ni da ih gleda u onome što rade. Pa bi se onda odvojio i sam sa sobom bio u pećini, jel tako? I to je danas isto. Mi smo spremni kad se ode tamo, jel tako, pa da se popenje do pećine, da se vidi kako je to bilo, gdje je to bilo. To je simbolika, braćo moja. Odvajanje poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, je simbolika. Naše formalno penjanje do pećine, da vidimo kako je to bilo, neće ništa nama donijeti, nama neku promjenu u životu. Šta će donijeti promjenu u životu? Donijet će promjenu to da shvatiš da je potrebno nekada, što bi mi rekli žargonski, povučeš ručnu. Da zastaneš malo. Da se odvojiš malo. Da razmisliš malo o svom stanju i svom halu. Ko što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem razmišljao o stanju i halu sebe i svog naroda. I mi da se odvojimo. A kad napravimo pauzu u životu, a u stvari to je pauza života vrijedna, vječnosti vrijedna, pauza koja će sigurno donijeti neko dobro, onda svi trebaju da imaju za to razumijevanje. Kao što je imala razumijevanja porodica našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje on 40 dana se odvaja od svoje porodice. Noćio na drugom mjestu. Ne samo da imala razumijevanja Hatidža radijallahu anha, nego bi spremala hranu po djeci koja bi nosila. Nije to lahko odnijeti gore. Niko nije rekao što ja sad moram idem gore nositi babu da jede. Niti ona govorila što meni nema moga čovjeka. Nego su imali razumijevanja za njega. Mi danas moramo imati razumijevanje jedni za druge da nam treba predah. Djetetu treba predah od tebe, ženi treba predah od tebe, nekada mužu treba predah od žene. To su potrebe, to su realne stvari. A mi smo konstantno u svakom danu, nakon što ustaneš, uvijek je neki pritisak, uvijek je neki naboj, uvijek su neki problemi. I kako ti da živiš i kako ti da rasteš u tim problemima? Pod pritiskom, kako? Kako da razmišljaš trezveno? Evo ja ću sad da vam postavim teško pitanje. Poslušajte me dobro sad. Vrlo odgovorno i teško pitanje. Na koje mi morate dati odgovor. Pitaću jednog od vas. Sad ću vas pitati. Nadam se ste spremni. Vrlo je ozbiljno pitanje, odgovorno pitanje. Trebali bi da znate ovo pitanje. Sramota bi bilo da ne znate ovo pitanje koje ću vas pitati. Dobro, evo neću pitati ove
Starije ljudi. Starije ljudi u džami neće biti. Ko se računa starijim? Ima li ko da se računa starijim? Ovi momci od 50 i preko njih neće pitati. Ostali ste spremni? Jeste li spremni? Neće ni ove momke pitati. Pošto su sad manjina tu, neće njih pitati. Neće vas pitati. Ti si mi tu negdje, jel? Nisi momak, dobro. Jeste li spremni? Neće nikoga pitati, ništa. Nemojte se plašiti, neće nikoga pitati. Nemojte se plašiti. Kad sam rekao da ću pitati nešto na ovaj način, dramatični, kako sam ja to uradio, svi ste vi zastali i rekli sebi što mi treba da noćas dođe na opravdanje. Šta ću ja ovdje? I mozak ti govori usle tolikog pritiska, bježi. Bježi iz džamije. Bježi. Nisi trebao da dođeš, a sad ako možeš bježi kako. Nego sramota vas sada, ustajete kad sam rekao ću pitati pitanje. I dakle sam rekao da neke neću pitati, tu je bilo osmijeha po ćoškovima. Oni koje sam izuzeo, jel tako? Pa na kraju neću momke, pa i momci se pomalo nasmijali, ali su bili spremni na odgovornost. I onda sam rekao, neću nikoga pitati, ovdje ovaj stubni se, onaj zasio je, jel tako, od osmijeha. Zašto? Zato što je drago ljudima što ih neće ništa pitati. Zamisli, svaki dan ustaneš i svaki dan tvoje dijete i svoju ženu i samog sebe izlažeš ovim ako stvarima, ovim pritiskom. I kako će ko da funkcioniše, čovječe? Ne može niko da funkcioniše, ne može niti da funkcionišeš, ne mogu ni oni da funkcioniš. Problem veliki u životu. I tako mu je isto i u školi, kad pošalješ ono svoje dijete. I u školu mu je isto tako. Non stop je pritisak, non stop su pitanja, non stop su neki zadaci, non stop su neki zahtjevi pred njim, non stop je pritisak, a dijete ne može da se snađe. To nemojmo to sebi dozvoliti. Dajmo oduška jedni drugima. Dajmo oduška jedni drugima. Imamo razumijevanje jedni za drugi. Jer šta nam je cilj? Cilj nam je da odgojimo sebe, da sačuvamo sebe, da sačuvam sebe i svoju porodicu od vatre razbuktale. To nam je cilj. Kako ćemo to uraditi? Pa moramo rasti, moramo se napraviti takav ambijent da bude ambijent relaksacije. Da bude ambijent relaksacije. Tamam. Da vas Allah nagradi na vašem lijepom slušanju, na vašem saboru. Ja sam malo oduljio, ali eto kao gost uzeo sam to pravo. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ove riječi budu dokazom za nas, a ne protiv nas. I molim uzvišenog subhanahu wa ta'ala da nas sastavi u dženetul firdevsu u društvu sa probranim Allahovim robovima kao što nas je ovdje sastavio da budemo sa našim porodicama. Allahumma amin, aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minin. Pošto ja nisam ništa pitao, ako vi hoćete šta pitati, možete, mada efendija je tu pa može dati odgovor na pitanja. Znam da će me Džemil efendija odmah pitati što nisam napravio jedan mali eksperiment, pa će me samo minut, jer poslije će onaj me prozivati, a to onaj na sastancima i ostalo. Uglavnom, vrlo je jednostavna stvar, vezana je za vrlo lagan zadatak. Šta treba da uradite? Daću vam svima zadatak da u ovoj ovdje prostoriji pogledate stvari koje su bijele boje. To je vrlo jednostavno. Ovdje malo prošarate očima, lijevo, desno. Na meni ima kapica, uše vidim, gledaš me, ali ima još stvari. Znači, pokušajte da zapamtite sve bijele objekt, onaj predmete koje imate ovdje u džamiji. Možete malo pogledati. Slobodno krenite lijevo, desno, nije nikakav problem. Zapamtite nešto. Smo zapamtili. Dosta vam je vremena. Dobro. Sad ćete zažmuriti. Ja vam neću ništa uraditi. Znači, samo ćete zažmuriti. I sad treba zatvoriti oči. Zatvorite oči. Zatvori oči. Sad treba da mi nabrojite plave stvari koje se nalaze ovdje u džamiji. Može li neko nešto? Zatvorenih oči. A? Nešto, bar jedno. Teško, što je teško? Teško zbog fokusa. Fokus je bio na bijelom, a ja sam tražio posle toga plavo. I mi danas moramo praviti pravi fokus. Pravi fokus. Ti danas dođeš s ljudima, sjediš s njima na kahu, odmah priča o neke loše stvari, loše stvari, loše stvari, ružno se nešto desilo, ružno se nešto. Pa da imali Allahov robe išta na dunjaluku danas da se lijepo desilo, da mi kažeš nešto lijepo. Šta je problem? Ima lijepi stvari koliko hoćeš, nego ne možeš do njih da dođeš. Zato što je fokus naš, nažalost, na svemu što je ružno i što ne vrijedi. Tako da moramo se fokusirati na šta? Da se fokusiramo na prave stvari u našim životima. I zato jeste ovo predavanje bilo da napravimo jedan fokus na svoj život, da ga usporedimo sa životom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali na način kako da iskoristimo, kako da iskoristimo, da najveću korist izvučemo iz života našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allah da vas nagradi. Assalamu alejkum.